Imovinski nasip predstavlja opšte dobro ne samo za ovu, nego i za generacije koje dolaze i mora biti realizovan što prije, poruka je ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Steve Mirjanića, koji je u Bijeljini sa rukovodstvom javne ustanove Vode Srpske razgovarao o aktuelnim temama. Nasip mora krenuti sa realizacijom. Drinski nasip predstavlja opšte dobro ne samo za ovu generaciju, nego i za generacije koje dolaze. I drinski nasip prevazilazi lokalni interes samog grada Bijeljine. On je važan infrastrukturni objekat Republike Srpske. Kao takav, mora biti realizovan. Sa realizacijom se mora krenuti, podvukao još jednom Mirjanić. Postoje dva problema, ali sve ove prepreke treba otklanjati strpljivim i upornim radom. A sve ono što stoji na putu da se brže realizuje, treba otklanjati strpljivim, stručnim i upornim radom. Mi u stvari smo imali dva problema, ili bolje reći, u određenom smislu otvorena pitanja. Jedno pitanje to je pravac trase i drugo pitanje imovinski odnos. Kada je riječ o trasi, mi ne možemo puno diskutovati o trasi. Ona je proizvod stručnog rada projektanata i mi ne možemo jednostavno zanemariti to stanovište struke koja kaže da je optimalno da trasa ide kako je predviđena. Ostaje nam drugo pitanje, to su imovinski odnosi. Svima je poznato da su imovinski odnosi bilo koje vrste uvijek vrlo osjetljivi. I kad se gradi put, i kad se gradi nasip, i kad se gradi neki drugi kapitalni objekt, mislim da ćemo i to savladati. Pored izgradnje nasipa na sastanku su dogovoreni i sljedeći koraci o tome kako će se narednih dana intenzivirati aktivnosti na održavanju hidromelioracionih sistema. Kad smo kod toga, stali smo na stanovište da se do kraja jula mjeseca najveći dio aktivnosti u vezi održavanja hidromelioracionih sistema mora završiti. Od augusta mjeseca treba da krene druga faza održavanja sistema koja je nešto specifičnija u odnosu na prvi dio održavanja hidromelioracionih sistema. To su kanali, to su nasipi, to su ustave, to su drugi vodoprivredni objekti koji se nalaze u okviru hidromelioracionog sistema. Istovremeno zatraženo je od svih opština da svoj dio posla urade na vrijeme. Realizacijom nekih tekućih projekata ministar nije zadovoljen. Tačnije, nije zadovoljan dinamikom izvođača radova. Sada imamo u opciji realizaciju sanacije ovdje u području Bijeljine kanalske mreže. Vi ste o tome informisani, ja ne bih posebno to elaborirao. Ovih narednih dana nastavit ćemo sa realizacijom rekonstrukcije savskog nasipa u Gradišci, pa onda u Srpcu, pa onda u Brodu i nastavit ćemo aktivnost na rekonstrukciji i revitalizaciji crpnih pumpi. To su dakle 24 crpne pumpe sa 54 agregata. Danas smo razgovarali na tu temu. Nismo zadovoljni dinamikom izvođača radova. Dogovorili smo sljedeće sedmice da analiziramo svaki segment ponaosob i imat ćemo šire razgovore i sa izvođačem radova i sa nadzornim organom, razumije se i javnom ustanovom, da se poslovi ubrzaju. Ministar je još jednom ukazao na veliku odgovornost stručnog tima javne ustanove vode, gdje se traži još temeljniji odnos. Iz javne ustanove Vode Srpske kažu: u određenim, znači, projektima, ne u svim, određeni projekti nismo zadovoljni sa realizacijom, odnosno sa dinamikom realizacije tih projekata i dogovorili smo konkretne aktivnosti, korake kako da ubrzamo aktivnosti po tim projektima, da ubrzamo tu dinamiku i da u stvari ono sve što je planirano da se izvrši do kraja godine da uradimo u planiranom roku.
Razgovarali smo o realizaciji tih projekata, o dinamici realizacije tih projekata i razgovarali smo o nekoj dinamici u budućnosti kako će se realizovati prije svega završetak radova po projektima koji se finansiraju iz Evropske investicione banke. To su projekti rekonstrukcija kanalske mreže ovdje u opštini Bijeljina, rekonstrukcija kanala Dašnica i Majevičkog vodnog kanala, zatim sanacija, rekonstrukcija Savskog nasipa u opštinama Gradiška, Srbac i Brod, i to je otprilike sve one aktivnosti i mjere koje su planirane da se finansiraju iz kreditnih sredstava Evropske investicione banke. Razgovarali smo o projektima iz Fonda solidarnosti, ostalo je još par mjera da se zaokruži ta priča oko realizacije tih projekata, a razgovarali smo naravno i o tekućem održavanju vodoopskrbnih objekata, odnosno šta je u planu što će javna ustanova do kraja ove godine da uradi po pitanju održavanja vodoprivrednih objekata. Nakon sastanka u javnoj ustanovi Vode Srpske, ministar je posjetio i mjesnu zajednicu Janja gdje se sastao sa mještanima, čije parcele su obuhvaćene izgradnjom drinskog nasipa, i predstavnicima gradske uprave Bijeljina. Kako je nakon sastanka izjavio pomoćnik ministra Čedomir Stojanović, vlada pokušava da nađe rješenje kako bi izgradnja nasipa počela što prije. Ponuđeno su, znači, da imamo, znači, da cijena bude 3 marke u onome dijelu gdje samo poljoprivredno zemljište, da cijena može biti veća gdje su pitanju građevinska zemljišta, da se radi u sklopu parcela podjela. Znači, ako imamo negdje parcela gdje se izuzima, recimo, od parcele od, ja kažem, ajde, naravno, 7 duluma, da se izuzima 5, da ta dva duluma može se nadoknaditi nekom drugom. Znači, da se radi kao neka vrsta tip parcelizacija gdje se moći ljudi namjerivati. Znači. Iz gradske uprave kažu da će razgovore intenzivirati. Obzirom da grad vrši eksproprijaciju zemljišta, i to je naš segment, kaže, koji mi na ovom projektu rešavamo, u tom, znači, domenu, mi smo, kažem, potpuno spremni da ne samo za ovu mjesnu zajednicu gdje se danas nalazimo, nego za sve ostale mjesne zajednice, za sve ostale vlasnike koji će biti predmet eksproprijacije, maksimalno izađemo u susret u smislu prije svega cijene, zatim eventualno zamjenskog zemljišta, zatim eventualno razgovora, dogovora, pregovora, gdje god treba da dođemo, da se pojavimo na bilo kom sastanku, da damo kvalitetno i dobro obrazloženje određenih problema, mi smo spremni, tako smo danas rekli, tako ćemo i u buduće. A iz mjesne zajednice Janja zadovoljni su sastankom. Nisu svi pristali na određenu cijenu, ali evo, kako je rekao ministar i gradonačelnik, potvrdio da će naći nova rješenja, da kažem, da se pravično ljudi nadoknade za svoje zemljište, za građevinske objekte ukoliko bude dolazilo do rušenja, odnosno eksproprijacije.